U izvoru je za nasipanje ove godine bio određen poljski put koji vodi do kanala na Šajinom potoku i sa ovim nasipanjem ispunjen je ovogodišnji program za nasipanje poljskih puteva u opštini Paraćin. Radove je sa izvođačem radova obišla načelnica Uprave za poljoprivredu Iler. Danas smo u mesnoj zajednici Izvor gde se radi poslednji poljski put za ovu godinu, znači današnjim danom završavamo sve poljske puteve koje smo imali ovoj godini da radimo. Ovom prilikom molimo sve predsednike mesnih zajednica da što pre donesu zahteve u kancelariju kod Slađe Ljutić za sledeću godinu, za 2019. Koje puteve oni žele da im se rade. U svakoj mesnoj zajednici predsednici saveta su dužni da sazovu sastanke i da se sa meštanima dogovore oko prioritetnih poljskih puteva koje treba nasuti sledeće godine. Prijeve bi trebalo da predaju do kraja meseca kako bi se konkursna procedura za izbor izvođača obavila na vreme.